Premijerni meč osmog kola prve meridijan bet fudbalske lige igra se u Pljevljima od 16 sati. Za razliku od prethodnih mečeva, Rudar ovoga puta u dobrom raspoloženju dočekuje jezero iz Plava. Nakon pobjede u Tuzima nad Dečićem pa trijumfa u kupu protiv Iskre, Teremija protiv Mornara, tim Nedjeljka Vlahovića pokušat će da nastavi pozitivan niz. Vrijeme je i da Rudar postigne gol na svom terenu, pa navijači vjeruju da će se mreža protivničkog gola konačno zatresti. Dakle, Rudar je u dobrom ritmu, a sa druge strane jezero je najprijatnije iznenađenje nove fudbalske sezone. Samo je Sutjeska uspjela da uzme Skalp Jezero i to u prvom kolu, a sve ostale utakmice Plavljani su riješili svoju korist ili su igrali nerješeno. Nema sumnje da se u Pljeljima očekuje dobar i borben meč, a u ostalim utakmicama osmog kola sastaju se Petrovac Jedinstvo, Mladost Lob Bet Arsenal, Mornar Budućnost i Dečić Sutjeska. Svi mečevi se u Pljeljima počinju u 19 sati i 30 minuta.